Međunarodni aerodrom Tuzla od 2008. godine zvanično egzistira kao nezavisno privredno društvo koje je odlaskom međunarodnih snaga ostalo bez opreme, instalacija i kadrova. Vremenom se i Tuzlanski aerodrom razvijao, te osam godina poslije možemo govoriti o povećenom broju zaposlenih razvoju infrastrukture u i oko aerodroma. Da se međunarodni aerodrom razvija u pozitivnom smjeru potvrđuje i činjenica da se broj putnika iz mjeseca u mjesec povećavao, te tokom 2015. godine zabilježeno 259.000 putnika koji su koristili usluge Tuzlanskog aerodroma. U ovoj godini planiran je značajan broj investicijonih projekata. Bolja opremljenost, ali i izgradnja prilaznih svjetala još uvijek su u fokusu. Aerodromu nedostaje za razvoj kargo saobraćaja, značajan dio kargo opreme znači uređaj za utovar paleta, nabavka paleta, o, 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 ovi, kontenera za avione i tako dalje i tako dalje. I naravno onaj opremanje, konačno opremanje naše protipožalne jedinice, odnosno spasilačko vatrogasne jedinice. Dodatno uređenje u krugu terminala, zatim rekonstrukcija prilaznog puta aerodromu također je jedan od ciljeva u 2016. Jukanović tvrdi da bi Tuzlanski aerodrom zaista mogao biti pokretač privrednog razvoja Tuzlanskog kantona, ali i dominantna konkurencija u odnosu na ostale aerodrome u Bosni i Hercegovini. Nova zapošljavanja kao i nove destinacije uz kvalitetne dogovore sa vizerom nisu isključena. Uvođenjem novih nekih linija jel, ili uvođenje novih destinacija koje su nama orijentacija prema, prema istoku, Istanbul, Bliski istok i tako dalje, da li u kargu ili putničkom saobraćajuće nama zasigurno iziskivati potrebu dodatnog broja ljudi jer su to novi servisi za koje trebaju i nova radna snaga. Osim zapošljavanja, aerodrom oko sebe treba da angažuje i slične biznise kao što je taksi, prijevoz, turizam, ugostiteljstvo, ako se razvija u kargo pravcu, onda to prati razvoj privrede, ali i određenih tehnologija koje mogu podnijeti cijenu avioprevoza. Vlada Tuzlanskog kantona za razvoj međunarodnog aerodroma Tuzla u ovoj godini namijenila je oko 600.000 konvertibilnih maraka, a cilje je da u narednom periodu aerodrom postane ekonomski samodrživi. Mi očekujemo znači, da, da ovo preduzeće ovakvim intenzitetom, ovo je yes, ekstreman uh, intenzitet razvoja, uh, ali ako nastavi i u pola ovim intenzitetom razvoja, ja očekujem da će aerodrom biti samo uh, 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 možda čak i naredne godine. Očekivanja Jukanovića su da će naredna 2017. godina biti završena s pozitivnim rezultatom. Namjera je osloboditi budžet Tuzlanskog kantona subvencija za rad aerodroma te sopstvenim sredstvima nastaviti izgradnju nedostajuće rekonstrukciju postojeće infrastrukture kao i nabavku nedostajuće opreme.